Danas je održana prezentacija 18 budućih poduzetnika koji su svoje poslovne planove razvili u okviru 4. javnog poziva za program podrške poduzetništvu u Visokom. Program podrške poduzetništvu provodi se u okviru projekta Visoko brand poduzetništva koga finansiraju Evropska unija i vlada Republike Njemačke kroz program EU for Business Recovery. Ono što je specifično za ovu četvrtu grupu jeste da je kroz projekat EU for Business Recovery obezbijeđena tehnička podrška, dok su financijski sredstva za 10 grantova, odnosno za financijsku podršku za 10 poduzetnika, obezbijeđena od strane Gradske uprave grada Visoko. Svi oni će, kao i prethodne grupe, dobiti grant sredstva u iznosu od 8.750 konvertibilnih maraka. Kao što vi već znate, ovo je četvrta grupa. Mi smo kroz prethodne tri grupe podržali već 20 novih biznisa koji posluju već unazad negdje od januara, februara ove godine i bilježe značajne uspjehe. Ovo je sad neka završna faza ovog projekta. Mi smo vrlo zadovoljni i ponosni na rezultate i uskoro možemo da najavimo i jedan veliki promotivni događaj gdje ćemo da prikažemo sve ovo što je urađeno u prethodnih 15 mjeseci i sve uspjehe koje smo postigli. Prema riječima menadžerice Bijelići, u ovom krugu radi se o biznisima koji se vežu za zanatske specifičnosti Visokog.